Neke od osobina urokljivca. Urokljivac, dakle osoba koja uriče, kako prepoznati i bježati od te osobe. Jer jedna od metoda kako se zaštiti, ne izlagati se njemu. Malo spominje bereket. Kada bude zadivljen nečijim imetkom, ne kaže maša Allah te barakallah. Kao što je dakle jedna od metoda kako se zaštititi uroka, jeste da se traži od ove osobe koja se prepozna po ovim pokazateljima, simptomima, da kaže maša Allah, la havla la quwwata illa billah, ili da kaže 3 puta Allahu akbar, jer je Allah veći od toga čime se on zadivio i slično. Pa dakle, vidiš ga, divi se, vidiš ga, otvorio oči, upija maltene očima sve ono što je vidio, a ne traži bereketa od Allaha za taj imetak. Zatim malo spominje Allaha dok mnogo priča o imetku, opsjednut je dunjalukom, njegovim slastima i strastima. Primjećuješ ga kako dugo gleda u nešto, žuri, toliko da se pobojiš. Kad pogleda u tebe i gleda tako u tebe, je li upadljivo, je li pobojiš se? Mnogo je znatiželjan i stalno se raspituje. Često se žali na Allahovu odredbu, stalno se raspituje o dunjaluku i